U okviru manifestacije Majski dani otpora u općini Lukavac upriličeno je obilježavanje dana oslobađanja Vijenca i Gornjih Jarušaka. Ova sudbonosna bitka bila je prekretnica u daljem toku ratovanja, jer su, kako ističu mnogi vojni analitičari, tada borci Armije Republike Bosne i Hercegovine iz odbrambenog položaja krenuli u oslobađajući pohod. Program obilježavanja uveličali su pripadnici 212. Bosansko-oslobodilačke brigade, koji su i podnijeli najveći teret u zauzimanju kote 619, a koji su defileom kroz grad posjetili građane Lukavca na ovaj izuzetno važan historijski događaj. Na centralnom spomenu obilježio šehidima i poginulim borcima polaganjem cvijeća, učenjem fatihe i minutom šutnje, kao i postrojavanjem pripadnika 212. Bosansko-oslobodilačke brigade uz pozdrav domovini, odata je počast poginulim borcima i šehidima Armije Republike Bosne i Hercegovine. Slušaj ovamo! 212. još jednom pozdrav domovini! Pozdrav! Dosta se, jo, dosta. Mi smo tog 11. maja uz srčanu borbu naših saboraca, dobrog planiranja od strane komande, uzeli to što se trebalo uzeti i tako nastavili sa daljim operacijama naše brigade. Evo kako je bilo tog 11. maja 1994. godine, vjerujem da nije bilo lako. Nije, ni jedna akcija gdje se životi daju nije laka, ali sa dobro uigranom ekipom, sa srčanim borcima i najveći težište bi dao na momke koji su bili sa tih područja, a koji su pripadali našoj jedinici, oni su imali najveći razlog za oslobođenje tih mjesta, naravno stvar i mi koji nismo iz tih mjesta. Tako da smo mi prije samog početka operacija znali da će to biti zato što smo mi i moralno i sa svim mogućim aspekata bili spremni da to uradimo i uradili smo, hvala Bogu. Nakon Lukavca borci 212. uputili su u Gornje Jaruške, gdje je na spomen obilježio šehidima i poginulim borcima ove mjesne zajednice polaganje cvijeća, učenje fatihe i minutom šutnje odata počast za poginule borce. Upriličen je prigodan kulturno-zabavni program, a pozdravne riječi uputio je Nail Kadrić, predsjednik vijeća ove mjesne zajednice, koji je izrazio zahvalnost borcima i svima drugima koji su pomogli stanovnicima Jarušaka tokom rata, ali i u periodu povratka. Majski dani otpora imaju za cilj da se baš prisjetimo tih dana, najtežih dana za ovu mjesnu zajednicu, za čitavu opštinu pa i Bosnu i Hercegovinu, jer 11. maja 1994. godine oslobođen je Vijenac i Jaruške i to ne smijemo da zaboravimo. Ovaj narod je prošao kroz Golgotu u toku rata, izbjegao je na prostore opština Lukavac i Banoviće, a naši borci su angažovali u razne brigade na tim prostorima. Učestvovali smo u mnogim ratištima, od Bihaća do Brčkog, i kao i svaki rat je nosio sa sobom žrtve. I ova mjesna zajednica izgubila je 18 boraca, poginulih boraca šehida, desetak civilnih žrtava rata i na desetine ranjenih i povrijeđenih. Ne smijemo zaboraviti na naše šehide, ne smijemo zaboraviti na naše borce i ovi koji su ostali da žive ovdje i koji su živi, i možemo sigurno da budemo ponosni na dobitnike 7 zlatnih ljiljana iz ovog mjesta, iz ovog sela. Treba da se ponosi i opština i čitava Bosna i Hercegovina, jer ovako malo mjesto, a iznjedrila je 7 boraca sa dobitnicima značke zlatni ljiljan, to je velika stvar za Bosnu i Hercegovinu. Prema ranije utvrđenom protokolu, pripadnici 212. uputili su se na Vijenac, položili cvijeće na spomen ploči mjestu pogibije Mešković Nedžada i Mujić Mustafe, koji su za svoja herojska djela odlikovana najvišim ratnim priznanjem Zlatni Ljiljan, kao i na spomen obilježju poginulim borcima uposlenika rudnika Krešnjaka Vijenac.
Ja odgovorno tvrdim da je oslobađanje Vjenca dalo krila armiji BiH. To je bilo nešto nesvatljivo. Mislim, pogledajte samo ovaj prostor, ovo je zauzet ili oslobodit, ko što sad volim reći, ovaj prostor je bilo nemoguće, ali eto, 212. je uspjela. Da, hrabri borci, hrabro su uspjeli. Hrabri borci, oficiri, svi su bili, eto, ne mogu izdvojiti nikog. Posebno, svi su bili jako, jako dobri. Poginulo nam je jako dobri ljudi, što mi je teško i dan danas. Treba istaći da je u Gornjim Jaruškama povodom ovog značajnog historijskog datuma organizovan i memorijalni malonogometni turnir na kojem je učešće uzelo 9 ekipa, a za prve 3 ekipe obezbjeđene su i vrijedne nagrade.